A jedna vrlo zanimljiva stvar, nemojte nikad zaboraviti. U nekoliko ajeta u Koranu došlo, Allah dželešanu nama pojašnjava muslimanima zašto nam ne daje veću opskrbu. Mi često mislimo da je to musibet za nas. Što se mi patimo malo, jel, pa nema ni metka, pa jedno auto baš nije, i ono klapa sa svih strana, pa i kuća nikad se opskrbit, pa i ovo, pa kirjaj. Uglavnom uvijek neki belaj s te strane dunjaluka. I mislimo da je to musibet. Allah dželešanu nas objašnjava u kuranskim ajetima na nekoliko mjesta. Kaže, kada bi nam povećao opskrbu, mi bi se uzoholili i uzdigli i okrenuli Allaha dželešanu leđa. I to je činjenica. Šta to znači? Allah dželešanu nas čuva time što nam daje onako, baš ono da imamo, da ide, da preživimo ono. Da bi nas sačuvao u svojoj vjeri, na zahvalnosti Allaha dželešanu i da se ne uzdignemo, ne uzoholimo i okrenimo leđa Allahu vjeru. A to se dešava. Ljudi koji postanu imućni, koji postanu bogati, mijenjaju se. Šta mijenja ljude na dunjalku? Čak i muslimane koji se drže vjere i praktikuju vjeru. Dvije stvari. Imetak i položaj. Položaj znači moć, funkcija. Kada hoćeš ljude da ispitaš kakvi su, kakav im je karakter, ovo dvoje mu dadni i vi ćeš odmah kakav je. Hoćeš da vidi kakav je po karakteru, ne možeš skontati. Nisi imao prilike. Dadnimo nek vlada na petorcom, pa će vidi kakav je. Hoćeš da vidiš kakav je kao čovjek, da li se žrtvuje, da li daje, da li je škrt. I slične stvari, dadnimo imetka. Dadnimo imetka pa će vidjeti. I to je zaista činjenica. Ono što mijenja ljude u negativnom smislu su ove dvije stvari. I to znaju dobro ko? Vladari. Kako vladari rješavaju probleme? Od onog od koga očekuju problem. Da ne bi napravio pobudu, da ne bi napravio ovu. Šta mu radi? Jednom dadni neku funkciju, normalno ispod njega funkciju neku, da zabavi ga time da ne bi nešto više htio. Drugi je potkupljuje kako? Parama. Opasno za državu, za vlast se rješava parama. Dadni mu para, ušutkaj ga. Kad dadneš parom, više ne smije ni pričati, ni žaliti se, ni tužiti, ni pričati ovo ono. Što? Pa, znači, primio mita. I na ta dva načina se ljudi ukročuju sa strane, znači, vladara i vlasti. I to je poznato, sa strane države. I to imamo kod nas je to najbolji primjer ovdje. A tako inače, kroz istoriju ljudi, kroz istoriju i psihologiju karaktera, to su dvije stvari najuticajnije kako da vladaš nad ljudima.